O sveti Simeone mirotočivi, čudotvorče Hristov, propovedniče, iskrom svoga neshvatljivog bogonosnog uma, zagrej moj ohladneli um, mačem svoje vrline porazi tamu srca moga. Molim te, sveti Simeone, porazi moju tamu, izvedi me u svetlosti plavetnilo kojom sija sama duša tvoja. Jer si apostol i stena i put ka dobru deci Božijoj, a za mene nedostojnog i svakog pomena po dobru, slabo zaslužnog, moli Gospoda Isusa Hrista da mi oprosti grehe neizbrojne moje, da bih i u nebeski i u zemaljski Jerusalim kao pravednik ušao. Pomiluj na sveti oče Simeone, slovenski apostolu, bogonosni ume Hristov, i porazi tamu srca moga, porazi tamu mog srca. Slava Bogu na visinama. Amin.